Demokratski razvoj jednog društva mjeri se kvalitetom izbornog procesa, a prvi uslov za to je tačan, ažuran i transparentan birački spisak. Biračke spiskove vode opštine. Tu se unose, brišu i mijenjaju podaci u biračkom spisku na osnovu promjena u službenim evidencijama o državljanstvu, prebivalištu, rođenju, smrti i drugim ili na lični zahtjev građana. Ministarstvo unutrašnjih poslova vodi pomenute službene evidencije i dostavlja opštinama podatke o svim promjenama u registrima najkasnije 7 dana od njihovog nastanka. Također, MUP uređuje način vođenja biračkih spiskova i vrši inspekcijski nadzor nad tim poslovima. Birački spiskovi opština se objedinjavaju u centralni birački spisak koji vodi Ministarstvo za informacijono društvo i telekomunikacije. Centralni birački spisak je dobro čuvana, ažurna digitalna baza u čiji kvalitet se mogu uvjeriti sve parlamentarne stranke, podnosioci potvrđenih izbornih lista i svi građani Crne Gore, i to na više načina. Parlamentarne stranke i podnosioci potvrđenih izbornih lista pristupaju podacima putem sajta www.cbs.me ili preuzimaju podatke na CD-u. Građani mogu provjeriti svoj status ličnim uvidom u svojoj opštini, zatim putem web sajta www.birači.me ili slanjem SMS poruke na broj 067 17 11 11. Kvalitet biračkih spiskova i izbornog procesa je zajednička odgovornost čitavog društva. Građani imaju zakonsku obavezu da izvade nova biometrijska dokumenta. Ako vas nema u biračkom spisku, ako vaši podaci nisu ažurirani ili mislite da postoji neka druga vrsta nepravilnosti, provjerite to lično u svojoj opštini. Iskoristite svoje pravo. Ostvarite uvid u birački spisak. Utičite na to da se održi visok kvalitet i transparentnost izbornog procesa.